Nakon dvomjesečne pauze zbog rekonstrukcije, danas je počela nastava u objektu male škole Risto Proroković u Nevesinju. Sredstva za obnovu škole koju pohađa 250 učenika od 1. do 5. razreda obezbijedila je vlada Srbije. Pomoć stiže i od resornog ministarstva Republike Srpske. Nevesinske školarce danas su dočekale renovirane učionice. Nisu krile oduševljenja. Nove su učionice, baš sve je novo. Urađeni su podovi, nove svjetiljke, toaleti, još samo da nam bude urađeno grijanje i bit će nam super. Montažni objekat osnovne škole izgrađen je 1994. godine sredstvima UNESCO i od tada nije bilo značajnih ulaganja. Zahvaljujući sredstvima vlade Srbije, nevesinski školarci i nastavnici sada imaju mnogo bolje uslove za rad. Uradili, sanirali krov, krovnu konstrukciju, kompletne elektroinstalacije i rasvjetna tijela su novi urađeni, podovi su urađeni novi, dio stolarije koji je bio izuzetno oštećen je zamijenjen. Dodatna sredstva za ovu školu stižu i od vlade Republike Srpske. Ministarstvo prosvjete i kulture finansiraće ugradnju centralnog grijanja, pa bi školarci do sljedeće školske godine trebali imati idealne uslove za nesmetano odvijanje nastavnog procesa. Pored donacije vlade Srbije, stigla je donacija i vlade Republike Srpske za rešavanje grijanja u ovoj školi. Dakle, na rekonstrukciju ove zgrade, izradu grijanja i još nekih stvari, otprilike po 100.000 maraka će se uložiti u ovu školu. Samo za grijanje vlada Republike Srpske je izdvojila 28.000 maraka. Opština Nevesinje je dodatnih 14.000 maraka koje smo već uradili. Za sanaciju školskih objekata u Nevesinju vlada Srbije do sada izdvojila 100.000 maraka. Osim rekonstrukcije male škole, dio sredstava uložen je za zamjenu vrata i prozora na zgradi stare gimnazije, a dio novca izdvojen je za rekonstrukciju i opremanje muzičke škole Sveti Roman Melod, koja bi trebala biti završena do aprila.